Slep, služba na pôd. Ola je, ola je. Kada ostaneš u kvaru na Kozari? Ne spavaj! Ne spavaj malo, moja muzika dok svira. Jebem ti dugme, ti jebem. Dugme bijelo. Daj rakije umrlo, dok se nije umrlo. Dok se nije umrlo, daj rakije umrlo. Bijel kume do struge, dok to čoveče ne rakije. Ima poprav, te, spao sam. Stani.